Uprkos epidemiji i nemogućnosti održavanja brojnih sportskih takmičenja više od godinu dana, Obrenovac je ostao grad sa velikim mogućnostima kada je reč o organizaciji vrhunskih sportskih manifestacija. Državno prvenstvo u ASU Savateu u Obrenovac je dovelo članove 20 klubova iz čitave zemlje. Disciplina Savate, light contact, znači jedna preteča kickboksa, čuvena francuska veština Savate, uz male razlike u odnosu na kickboks, veoma rasprostranjena kada je u pitanju Beograd i Srbija, i moram da naglasim da je veliki broj vrhunskih seniora danas u hali sportskog kulturnog centra, znači sve uzrasne kategorije, i to je nešto što stvarno čini Obrenovac ozbiljnim gradom sporta. Učešće na državnom prvenstvu uzelo je nekoliko članova Obrenovačkog kluba borilačkih sportova Knez Lazar. Dakle, stižu najozbiljniji i najveći protivnici? Pa najozbiljniji i najveći protivnici su Novi Sad, uglavnom Novi Sad, Zrenjanin i Beograd. I mi, naravno. A ima ih iz sa Zlatibora, iz Niša, su došli čak iz Kragujevca. Uglavnom imaju u svakoj kategoriji po jednog borca, ali uglavnom pretenduju te seniorske konkurencije i juniorske konkurencije. Hteo bih da se zahvalim Sportskom kulturnom centru i opštini Obrenovac na ukazanom poverenju što smo pomogli da organizujemo ovo takmičenje. Prvenstvo je pratio najkompetentniji sudijski sastav, a tehničku podršku organizaciji pored Sportsko-kulturnog centra dao je i lokalni klub. To je nešto što nas jako raduje, jer se trudimo da svim našim obrenovačkim klubovima omogućimo i pomognemo im kako bi, pogotovo kontaktnim sportovima koji su bili u velikoj, velikoj krizi prethodnih meseci, omogućimo da nastave da se redovno takmiče i da naravno proces takmičenja i naravno treninga ne zaustavljaju. Narednih meseci u skladu sa epidemiološkom situacijom znaće se da li će i gde biti organizovana internacionalna takmičenja.